Nema ko danas nije optuživao Zdravka Krivokapića. Građani ovo dobro vide. Ako je on kriv za sve ono što smo čuli danas od skoro svih, onda smo mi ovdje sveci. Taj čovjek je bio izbor blaženopočivšeg mitropolita Amfilohija. I on nije pogrešan čovjek, kao što smo čuli danas, na tom mjestu, na mjestu nosioca liste za budućnost Crne Gore, nego pravi čovjek. Zato i toliko smeta. Zato je i kriv, navodno, za sve. I nije pojedinac. Čulo se ovdje toliko danas o zaslugama partija, a ja ću reći svima, pa i mojoj koaliciji za budućnost Crne Gore, ponavljat ću to dok sam živ. Nama je pobjedu donio mitropolit Amfilohije, naša crkva, u veličanstvenim litijama, građanskim, demokratskim, dostojanstvenim. I nije to pojedinac Zdravko Krivokapić. On u sebi nosi makar 10 mandata. Da nije bilo crkve i njega, naša koalicija bi imala makar 10 manje. I zato se tako ponašao. Ne kao pojedinac, nego kao neko ko predstavlja narod. Kao premijer naroda. Zato on nije danas ovdje sa nama, nego sa narodom. Ko nije vidio do sada, u ovih nekoliko dana vidi odlično. Sve maske su pale. I u parlamentarnoj većini i u opoziciji. Dakle, znamo ko je pobjednik, a ko je izdajnik, i to treba da se kaže. U svim demokratskim zemljama, kada neko iz parlamentarne većine, koja tvori jednu vladu, obori ili obara vladu sa opozicijom, i to nije moj stav, to je definicija politike, to se zove politička korupcija. To se zove izdaja. A mi smo došli toliko danas da smo čuli ovdje od gospodina Konatara, koji je, žao mi je, otišao i želio sam to u oči da mu kažem, jednu vanserijsku stvar. Dakle, ja moram da ponovim šta je taj čovjek uspio da prevali preko usta. Dakle, rekao je da je ova vlada istorijska. Čuli ste to, evo i građani koji su pratili. Dakle, istorijska izjava gospodina Konatara da je vlada koju obara sa DPS-om istorijska. Ja ću reći da je to Konatarovo i Dritanovo istorijska izdaja. Ali tražio sam i bolju riječ, ali iskreno da vam kažem, i ta je mala za ono što rade moje nekadašnje kolege iz parlamentarne većine. Ovo nije izdaja. Ovo je izdaja vijeka. Ovo je izdaja generacije. Ovo je najveća moguća prevara za koju je i Darko Pajović statistička greška. Zato što je Darko Pajović prevario opozicione redove, a Dritan Abazović prevario pobjedu, prevario kolege koje su se mukom borile 3 decenije da dođu do pobjede i želi da sa DPS-om napravi većinu i obori ovu vladu. Neće nikoga danas Dritan oboriti. Oborit će samo sebe. Neće nikoga danas kolege iz URE oboriti, oborit ćete samo vaš politički obraz. Mi smo zajedno bili ovdje 41. Nije ova vlada savršena. Daleko je od toga. Ne može biti vlada savršena nakon 30 godina. Sa mnogo grešaka. Ja sam o mnogima ćutao zato što sam čuvao parlamentarnu većinu. Nisam govorio o većini toga sa čim se ne slažem, ali nikada me ni na pamet ne bi palo po cijenu života da bilo šta uradim, a kamoli da obaram vladu 30. avgusta sa DPS-om. Građani našoj parlamentarnoj većini poručuju samo jedno. Nikako sa Milom Đukanovićem. Nakon izdaje, koja će nastupiti malo kasnije, rekao sam i to na odboru, sve je izdaja. Nakon prevare, sve je prevara. Jer danas ovdje ne pada vlada, ona je manje bitna, nego pada parlamentarna većina. Danas ovdje pada 30. avgust, a najavljena je smjena i razrešenje predsjednika Skupštine Alekse Bečića. Dakle, nije vlada, nego izborna volja građana. I čuli smo neke najave, ovih dana čujemo od raznih kako ucjenjuju i predsjednika Skupštine, pa govore, ako budeš dobar, možda te nećemo smijeniti. I slične
smiješne poruke.